Američka privatna vojna kompanija Mozart se nada da će zaključiti ugovor sa oružanim snagama Ukrajine za obuku vojske, piše Telegraf, pozivajući se na osnivača ove kompanije, Andrewa Milburna. Milburn je navodno izrazio nadu da će januara 2023. biti obeležen prvi ugovor sa ukrajinskom vojskom. Telegraf napominje da je njegova privatna vojna kompanija osnovala kompaniju da učestvuje na tenderima za dobijanje ugovora od ukrajinskih vlasti. Istovremeno, mediji su izrazili sumnju da će Mozart dobiti ovaj ugovor. Pored toga, prema pisanju Telegrafa, privatna vojna kompanija Mozart namerava da dobije uputstva od Vašingtona pre nego što uđe u sukobe, pošto se grupa nada da će izbeći bilo kakve nezgode u sukobu. Milburn je ranije kritikovao ukrajinske vlasti i nazvao Ukrajinu korumpiranom državom. On je objasnio da je upravo iz tog razloga pokušavao da brine o stanovnicima Ukrajine i njenim vojnicima.